Početkom decembra, prilikom terenskog obilaska, otkrivena je nekropola Stećaka. Terenski obilazak je u pratnji članova udruženja Dobošnica izvršio magistar Semir Hadži Musić, stručni saradnik u Zavodu za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, a on je i naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli i hvala na pozivu. Pa evo, opišite nam šta ste našli na terenu tom prilikom. Naime, kako ste i najavili, 1. decembra na poziv nevladine organizacije Dobošnica iz istoimenog naselja Dobošnica u općini Lukavac, kao predstavnik kantonalnog zavoda za zaštitu kulturnog, historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, izašao sam na teren u naselje Dobošnica, jer su mi mještani rekli da se na terenu pretpostavljaju da se nalazi jedna neidentificirana forma kamena koja njih asocira na ove stećke. Tako da prilikom izlaska, koristeći stručnu literaturu i naša dosadašnja iskustva na rekognosciranju, na zaštiti kulturne baštine, ja sam nedvojbeno utvrdio da je riječ o stećcima. Dva stećka se nalaze na tom lokalitetu, što ne znači da na istom lokalitetu nema više ovih srednjovjekovnih nadgrobnika. Naime, sam lokalitet je zapušten, zarastao je u nisko i visoko rastinje, tako da su članovi udruženja Dobošnica prilikom mog dolaska išli na neki način ispred mene i probijali put da ja dođem uopšte do samih stećaka. Onda smo poslije još jednom poslije toga izašli na nekropolu. Bila je nedjelja nakon 7 dana. Tako da mi radimo i nedjeljom, terenski radnici, jel nije samo radnim danom. I tada sam utvrdio da se radi o dva stećka koji su po formi i obliku predstavljaju stećke u obliku sanduka. Sanduci su jedna česta forma stećaka u našoj srednjovjekovnoj bosanskoj državi. Naime, preko 60% stećaka je u tom obliku. To nam ukazuje i da se radi o jednoj starijoj nekropoli, ali dakle, na nama je da dalje radimo valorizaciju samog lokaliteta i dalje ćemo utvrditi o čemu je tu zaista riječ. U kakvom ste i stanju zatekli? Da, pa evo, kao što sam rekao, sam lokalitet je dakle zapušten i mještani nisu dugo godina ni boravili na tom lokalitetu. Evo, tom prilikom se pojavio jedan mještanin, jer su članovi nevladnog udruženja Dobošnica obavijestili javnost da će tog i tog dana izvršiti čišćenje lokaliteta, i došao jedan mještanin koji kaže od 92. ili 95. nije bio na tom lokalitetu, iako je preko puta te parcele gdje se nalazi stećci njegov posjed. Tako da je on došao na svoje imanje radi ovih stećaka, i gospodin je znao da je tu bio do sada jedan stećak, odnosno, a mi smo našli drugi stećak, dakle, i u razgovoru dalje s mještanima u terenskom istraživanju došli smo do podataka da bi se tu moglo nalaziti još stećaka. Nažalost, stećci su kao i sam lokalitet i oni su oštećeni, djelomično oštećeni, ipak se mogu odrediti precizne forme i oblik stećaka, klesarska škola i tako dalje. Dimenzije stećaka su 180 puta 80 puta 60 cm, to je jedna klasična dimenzija oblika sanduka, i mogu reći da se datirati ova nekropola u 14. stoljeće, što je veoma zanimljiv podatak, jer je ta forma stećaka jedna starija forma, dakle sanduci. U sljedećoj fazi razvoja stećaka, sljedeća etapa su sljemenjaci, koji su nešto ljepši stećci, oni s kućicom, da se tako izrazim, a najkasnija forma su stećci u obliku stuba.
Tako da je ovo u Dobošnici jedna starija forma stećaka i ona ukazuje svakako na postojanje kontinuiteta življenja na tom području. Da podsjetimo i da nam pojasnite šta su stećci. Da, stećci su srednjovjekovni kameni nadgrobnici naše bosanske srednjovjekovne banovine i kraljevine Bosne. Tako da su oni simboli jednog vremena, simboli srednjeg vijeka, materijalno svjedočanstvo postajanja života i organizovanja državno-pravnog ustrojstva na određenom području naše domovine Bosne i Hercegovine. Tom prilikom obišli ste još nekoliko lokaliteta, ili tako? Da, samo Dobošnica i sama nekropova je dokaz postojanja župe Smovuća. To je župa Smovuća, odnosno kasnije Nahija Smovuća u osmanskom periodu, jedno administrativno-teritorijalno uređenje. I ovi stećci govore o postojanju te župe i o kontinuitetu življenja stanovništva u srednjem toku rijeke Spreče. Što se tiče ostalih lokaliteta, ja moram da istaknem da je Dobošnica, mi smo znali, naravno neke lokalitete smo i ranije registrovali kao kantonalni zavod, ali utvrdili smo na području Dobošnice. Da. I utvrdili smo tom prilikom novim izlaskom kada smo obilazili stećke da Dobošnica ima iz svakog historijskog perioda po jedan materijalni ostatak, po jedno nepokretno dobro kulturne baštine, što je veoma raritetno i to se ne dešava često u našim naseljima koja su dalje od centra općine, koja nisu velika urbana središta. Dobošnica u srednjem vijeku je imala stećke i danas ih ima i ja se nadam da ćemo otkriti još nekoliko srednjovjekovnih nadgrobnika. Onda ima mezarija stara muslimanska sa nišanima, sa turbanom iz perioda osmanske uprave Bosnom. Na jednom lokalitetu koji se zove Carska bašća, dakle taj toponim Carska, nam govori o starosti. Zatim u Austro-Ugarskom periodu ima staru željezničku stanicu iz 1886. godine. Pored stanice ima memorijalno stablo, lipe. Onda dalje idući hronološki u periodu između dva svjetska rata ima objekat stare škole iz 1939. godine, što je danas ambulanta. Onda ima partizansko spomen groblje, spomen kosturnicu. Naravno, brojna još dobra iz perioda socijalizma. I naravno, spomen obilježje perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina. Da, osim tog lokaliteta, na području Tuzlanskog kantona, koliko ima sličnih nalazišta i gdje otprije? Da, nama građani često se javljaju, zavodu na kontakte naše dobro poznate putem web stranice baština.ba i obavještavaju nas o brojnim lokalitetima širom Tuzlanskog kantona, ali i van granica našeg kantona, oni lokaliteti, one općine koje gravitiraju u ovom području. Što se tiče stećaka, njih je najviše u Kladnju, u općinama Kladanj, Živinice i Kalesija. I tu brojni su lokaliteti, u pitanju je stotine srednjovjekovnih nadgrobnika na ove tri općine, tako da pronalazak ovih stećaka u Dobošnici, u Lukavačkom kraju gdje nema mnogo stećaka, samo je desetak lokaliteta od kojih nisu svi dokumentovani, je veliki pronalazak i veliko značenje ima. Naravno, građani često prijavljuju zavodu različite lokalitete. Zavod, odnosno naš stručni tim, pokušava čim može da izađe što prije na teren, da dokumentuje lokalitet, te da historiografski istraži to područje i sam lokalitet, a bezbroj lokaliteta širom kantona mi imamo 800 i više evidentiranih lokaliteta sa dobrima nasljeđa. Sad neki su manjeg značaja, neki većeg, a to ćemo da u daljem periodu valorizujemo.
ali datiraju svi iz različitih perioda. Naravno, tako? Naravno. Naravno, i što se tiče stećaka i što se tiče svih drugih lokaliteta i dobara nasljeđa, oni su iz različitih perioda, započevši s prahistorijom, dakle sa kojom se bavi prvenstveno arheologija, ali i historija, i dalje kroz sve historijske periode starog vijeka, srednjeg vijeka, novog vijeka i savremenog doba, i svakog perioda imamo dokaze života, uređenog života na području naše kantone. To je u stvari značaj svega toga, je li tako? Tako je, tako je. Da, više navrata, naravno, spominjali ste zavod i vaše aktivnosti. U toku pandemije, da li ste imali nekih problema? Kako je funkcionišete? Mi smo Zavod za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona je, uprkos pandemiji, nije prekidao svoj rad. Čak smo bili prisutni fizički u samom prostoru, jer nas je, nažalost, malo je, dakle, uposlenika Zavoda. Mi imamo jedan mali tim, ali smo, nismo prekidali rad i što više smo ovaj period iskoristili kada mart, april, maj, kad nismo mogli na teren mnogo da imamo kontakt s građanima, da projekte neke radimo i pišemo i apliciramo na javne pozive kod viših nivoa vlasti. I mogu reći da smo rezultate tog rada iz najkritičnijeg perioda pandemije mi ubrali skoro sa rezultatima javnih poziva, tako da smo jedan značajan iznos sredstava finansijskih privukli sa viših nivoa vlasti i time materijalno-tehnički ojačali instituciju kantonalnog zavoda. Osim toga, stručne aktivnosti nisu zaostajale pored ovih na osiguranju boljih uslova rada. Mi smo imali projekata više. Jedan ću reći da je bio rad sa Komisijom za očuvanje nacionalnih spomenika BiH, kada smo u Turiji, naselje također u općini Lukavac, valorizovali, dokumentovali staru džamiju u Turiji, koja je početkom novembra proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine, i ta džamija je 55. nacionalni spomenik koji mi imamo na našem Tuzlanskom kantonu. Pored toga, imali smo izložbu memorijalna stabla u kulturnom krajoliku Tuzlanske regije. To je jedna multidisciplinarna izložba gdje smo uključili kolegu biologa, magistra biologije iz muzeja Istočne Bosne, gospodina Kasma Memića, onda kolega Djedović i ja. Zatim, što se tiče online aktivnosti koje smo realizovali, izdvojio bih projekat Religioskop, u kojem smo kao predstavnik Tuzlanskog kantona učestvovali, a projekat je organizovao Historijski muzej u Sarajevu, Bosni i Hercegovini u Sarajevu. Da, evo, kratki smo s Renom, pa nam samo kratko recite, evo, ova otkrića posljednja, da li će na koji način biti zaštićena i da li je javnost zainteresovana? Da, javnost je svakako zainteresovana i nakon otkrića u Dobošnici dobijamo sve više podataka s terena i mi moramo non-stop pregledati naše registre i građanima javljati da li zavod zna, da li je taj lokalitet evidentiran ili nije. Uglavnom radimo i dalje s građanima, javnost je zainteresovana, a ovaj nalaz u Dobošnici i svi drugi nalazi i sva druga dobra nasljeđa će biti tretirana putem novog kantonalnog zakona o zaštiti kulturne baštine, koji je nedavno usvojen i koga ćemo implementirati u saradnji s našim resornim ministarstvom kulture, sporta i mladih tokom sljedeće godine. Hvala vam na razgovoru ovoga jutra i želim vam puno sreće u daljem radu. Hvala vama na pozivu.